Vakcina protiv pneumokoka koja štiti od meningitisa, sepse, upale pluća i srednjeg uha dostupna je i u Staropazovačkom domu zdravlja. Adekvatan broj vakcina isporučen je ovoj ustanovi, a od doktorke Biljane Grubić-Dedijer, načelnice Odeljenja opšte medicine, saznajemo kome je ista preporučena. Vakcina protiv pneumokoka spada u obaveznu vakcinaciju dece, a što se tiče odraslih, najpre se preporučuje osobama koje nemaju funkcionalnu slezinu, znači bilo da je to anatomska ili funkcionalna asplenija, i kod osoba koje imaju srpastu anemiju, zatim kod nefrotskog sindroma. Posebno su ugrožene osobe koje se leče od malignih oboljenja, tako da se ova vakcina u dve doze preporučuje i kod njih. Također se vakcina preporučuje kod osoba obolelih od multiple skleroze koji su trenutno pod imunosupresivnom terapijom. Zatim u dve doze se daje pacijentima koji imaju oboljenja kod kojih postoji isticanje likvora i kod onih koji imaju ugrađen koklearni implantat. Također u dve doze daje se i osobama koje su HIV pozitivne, bilo da je u pitanju simptomatska ili asimptomatska infekcija, i posebno je značajno da je prime osobe kojima je urađena transplantacija organa i tkiva. Kod ovih posebno osjetljivih grupa vakcina se daje u dve doze, a postoje i pacijenti kojima je preporučljivo dati jednu dozu vakcine protiv pneumokoka, a to su oni koji su oboleli od hroničnih kardiovaskularnih i pulmoloških bolesti, zatim osobe koje imaju oslabljenu funkciju bubrega, posebno oni koji su na dijalizi, zatim pacijenti koji imaju oštećenje jetre također. Znači, tim pacijentima se i uopšte kod pacijenata koji su oslabljenog imunološkog statusa preporučuje se da prime ove vakcine, kao i nepokretni pacijenti koji su smešteni u ustanovama socijalne i zdravstvene zaštite, kao i pacijenti stariji od 65 godina koji su u kolektivnom smeštaju, odnosno u domovima za stare. Znači, to su posebno rizične grupe koje se obavezno vakcinišu sa jednom dozom vakcine protiv pneumokoka. Svakako, u zavisnosti od uzrasta i zdravstvenog stanja pacijenta, lekar preporučuje broj doza i određuje da li postoji potreba za revakcinacijom. Vakcina je potpuno bezbedna i iz doma zdravlja kažu da do sada nisu imali ni jedno neželjeno dejstvo.